Socijaldemokrati jedina su prava alternativa HDZ u, u Osijeku i osječko baranjskoj županiji, tvrde iste stranke. Iako ne zastupljeni u Gradskom vijeću i Županijskoj skupštini, interese Osječana i Slavonaca brane u Saboru, gdje su Danas izabrani čelni ljudi gradske županijske organizacije jedni od najaktivnijih zastupnika. Isto na idućim lokalnim izborima planiraju preslikati na gradi Šupaniju. Ključni ciljevi su nam zaštita svih zapostavljenih, svih zaboravljenih i obespravljenih od strane društva. To su ciljevi koje mi želimo imati u fokusu, ali ne samo deklarativno, nego ih dnevno svjedočiti kroz političke inicijative koje ćemo pokretati. Trenutno u gradu i u županiji da ne postoji oporba. Oporba je bezidejna, jalova, pasivna, nevidljiva, diže ruku za izvješće o radu vladovićih u Županiji, glasaju protiv smanjenja cijena vrtića u jeku pandemije u gradskom vijeću, ne nude nikakav sadržaj mladima, ne mare za dobrobit svojih sugrađana što socijaldemokrati planiraju promijeniti, pa je Osijek nakon Splita drugi grad u kojem su osnovali svoju gradsku i županijsku organizaciju i okupili mlade ljude prosječne starosti 34 godine. Na čelu ove gradske organizacije bit će Domagoj Hajduković. Želimo poslati snažnu poruku da brinemo o istoku Hrvatske, o Slavoni i Baranje koja je nažalost demografski, gospodarski i socijalno devastirana regija i mislimo da um, jedan od ishodišta naše politike upravo treba biti ovdje, a to je zaštita ovog kraja, a to je demografska, e, gospodarska i svaka druga obnova. Slobodno nam se obratite, bilo ako se želite uključiti, bilo sa prijedlozima ili sa vašim e, problemima, tu smo da zajedno e, nalazimo rješenja. Osnivačkoj konvenciji nazočili su čelni ljudi stranke predvođeni predsjednikom Davorkom Vidovićem, koji je ovom prilikom poručio kako je u fokusu socijaldemokrata briga za prostor i ljude. Svaka ta kuna koja se dodjeluje penzionerima, sad ćemo, imat ćemo sad prilike to vidjeti, penzionerima, nezaposlenima, ovima, onima i tako dalje, se hoće prikazat kao milostinja koju daje vlada. A što se napravilo i što se radi za ljude, Da ne budu u takvom stanju socijalne ugroženosti, egzistencijalno ugroženosti preko milijon ljudi, svaki treći građani Hrvatske je ili na ivici ili je ispod ruba egzistencije. Nakon Splita i Osijeka, socijaldemokrati nastavljaju s osnivanjem gradskih i županijskih organizacija sve kako bi spremni dočekali iduće parlamentarne izbore. Pritom ne isključuju sve glasnija govorkanja o zajedničkom izlasku oporbe na izbore, udružene u jednom ili nekoliko blokova.